بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Poštovani muftija Dudiću, predsjedniče sabora Enver Efendija, uvaženi hafizi, cijenjena ulemo, kolegi imami, poštovani džematlije ovoga nasela i ostalih nasela ovog Mubarek grada Novog Pazara, braćo i sestro, braćo i sestre, cijenjeni skupe, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Evo večeras 27. Ređeba 1436. hidžretske godine, čast mi je da svi zajednički na ovaj način u ovoj Allahovoj kući iskažemo ljubav prema našoj vjeri islamu, iskažemo ljubav prema uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu, iskažemo ljubav prema poslaniku islama Muhammedu alaihi salatu wasalama. Čast mi je poželjeti vam ispred islamske zajednice i ovoga džemata dobrodošlicu na ovaj večerašnji ibadet kako bi se prisjetili sire Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam kroz Isra i Mi'rađ, tjelesno i duhovno putovanje Resulullaha sallallahu alaihi wasallam iz Mešćidul Harama ka Mešćidul Aksa'u, a zatim odatle ka višim nebeskim sferama u kojem je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala počastio roba poslanika Muhammeda alaihi salatu wasalama mu'đizom kojom nikada nikoga do tada ani poslije toga nije počastio. Mu'đizom u kojoj je uzvišeni gospodar Allah tebareke ve teala razgovarao sa Rasulullahom sallallahu alaihi ve sellem. Mu'đizom u kojoj je uzvišeni gospodar propisao bešfakad namaz putem kojeg se danas obraćamo uzvišenom Allahu Đelešanuhu i koji je danas shodno hadisu poslanika alaihi salatu ve selame salatu mi'rađul mu'min, namaz je mi'rađ vjernika, koji je danas s nama mi'rađ, svojevrstni mi'rađ u kojem razgovaramo sa uzvišenim Allahom Đelešanuhu. Neka je hvala uzvišenom Allahu na tim ni'metima, na tim blagodatima što nam posla poslanika Muhammeda alaih salatu wasalam, koji je u toj noći putem meleka Džibrila uzvišeni gospodar mu je pokazao i džennet i lepote stanovnika dženneta i džehennem i patnje stanovnika džehennema. I zato svaki onaj koji kaže ko se otuda vratio, neka preispita svoj iman. Vratio se Resulullah sallallahu alaihi wasallam kroz Isra i Mi'rađ, kojem je uzvišeni Allah dželle ve ala prikazao sve te blagodati u tom noćnom putovanju koji se zove Isra i Mi'rađ. Kao što naša predivna vjera nalaže, svaki skup započinjemo riječima uzvišenog Allaha tebareke ve teala, pa ćemo tako i ovaj večerašnji skup, ovaj večerašnji ibadet započeti Kur'anom, započeti ajetima koji govore o Isra'u i Mi'rađu, a zatim će nas naši imami, hor imama novopazarskog međlisa nadahnuti sa lijepim ilahijama, kasidama, sa Mevludi Šerifom, a nakon toga će nam se predsjednik Mešihate i glavni muftija dr. Mevlud Efendija Dudić obratiti sa par vaz i nasihata. Zato je Kemal Efendija Bujrum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا الذي باركنا حوله لنريه من
آياتنا إنه هو السميع البصير وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا آمنا بالله صدق الله الكريم الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أنت نور الله فجرا
جئت بعد العسر يسرا ربنا عليك قدرا يا إمام الأنبياء أنت في الوجدان حي أنت للعينين ضي أنت عند الحوض ري أنت هاد وصفي يا حبيبي يا محمد يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Čekao sam život cijeli, ne bi stigo u Medinu, a mi smo se davno sreli u našeme čistom dinu. U Ezelu kad bi jasmo naših duša perivoju, Kad od sreće zaplakasmo, ja sam čuo riječ tvoju. Naš voljeni Muhammede, ja nebi selam alejke, ja Rasul selam alejke, ja Habib selam alejke. صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Bistra voda stalno teče, sprelo s kojeg mošu spuše, i nikad prestad neće, s njega piti naše duše. Blago tebi, ej, Sidiče, blago tebi, ej, Omere, Blago tebi, majko naša, pokraj sunca mu nevere, nasred reude mu tohere. Ja nebi selam alejke, ja Rasul selam alejke, ja Habib selam alejke. صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك Imam Muslim bileži u svom hadisu od Enesa ibn Malika radijallahu anhu da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Dat mi je burak, to je bijela duga životinja, veća je od magarca, manja od mazge. Korača brzinom pogleda i jahao sam je dok nisam stigao do Bejtul Maktisa. Prevezao sam ga za halku za koju su prevezivali Allahovi poslanici salavatullahi alejhi ecmain. Zatim sam ušao u mesdžid i klanjao u njemu dva rekata, a onda sam izašao. Nakon toga mi je došao Melek Džibril i ponudio mi je posudu sa vinom i posudu sa mlijekom. Odabrao sam mlijeko, pa mi je Džibril a.s. rekao Odabrao si ono što simboliše Islam o Muhammede, ono što odgovara ljudskoj prirodi.
Na svakom nebeskom prostranstvu dočekali su ga njegovi stanovnici. Selam je nazvao poslanicima alejhi selam na tim nebeskim prostranstvima shodno njihovom položaju i stepenima sve dok nije prošao pored Musa alejhi selama, onoga s kojim je uzvišeni Allah dželešanu razgovarao na šestom nebeskom prostranstvu. I sve dok nije sreo Ibrahim alejhi selama, prijatelja Allahova koji je bio naslonjen na nebesku Kabu i koji je bio graditelj zemaljske Kabe. Nakon toga je prevazišao i njih i njihove položaje kao i položaje ostalih poslanika sve dok nije došao do nivoa na kojem je čuo škripanje pera koja pišu ljudsku sudbinu. Ala rasulina salavat. I on toga časa pođe na mirađ, da donese svome umetu ilađ. Pa mu povede buraka Džebrail, sve je pred njim išo bio mu delil. Pravo od Kabe u Kudus pođoše, dok bi insan trepnu okom stigoše. Pejgamberske duše tu sve dođoše, našem pejgamberu ikram činiše. Pa u mihra prođe im onakijam, pejgamberskim dušama on bi imam. Svi za jedno dva rekata klanjaše, tako zapoviđeno im bijaše. Pa je tu noć svakuda on sve išo, te je tako sva nebesa obišo. Začuda je vidio kud je išo, na Sidretul Munteha je izišo. Ovo mjesto Džebrailu je mekan, otkako su nebesa i noć i dan. Pa sa refrefom je ocalem pošo, od Sidretul Munteha je otišo. A još on kroz nebesa kad je išo, meleke je u ibadetu našo. Neki tehlil, neki temđid sve uči, neki tesbih, neki tahmid sve uči. Neki na nogama, na ruku, neki i na seđde čini ibadet neki. Neki robujući zanijeli se, od ostaloga su izgubili se. Na nebesa sve ono što bijaše, pejgamberu izzet ikram činaše. Ti si s hajrom svemu došo, rekoše, ko te sluša neće biti on loše. Pa mu svimu barekli saše mi'rađ, tvoj šefaat za džunahe je ilađ. Salatullah, selamullah, على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله عليك يا حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله
Salatullah, selamullah, aleyke ya şefi'allah. Başço bjela, duše drage, ej mi si me sabakija. Kad bih jutros u Ejanu otplovio s vama i ja. Kad bih jutros u Ejanu odplovio s vama i ja. Mi plačemo, vi radosni, dunjaluk je varka svakom. Nad Allahom sile ne ima, iman billah, to je tako. Nad Allahom sile ne ima, iman billah, to je tako. Sred kovanča ko za sofrom jedno srce s djecom snije, jedan ašik u sabahe odlazi i suze lije. Jedan ašik u sabahe odlazi i suze lije. Muhammed aleyhisselam je vidio džennet i džehennem. Allah dželešanu mu je tamo kod Sidretul Munteha propisao 50 namaza, da bih i zatim i svoje milosti i pažnje sprem svojih robova smanjio na 5 namaza. Zatim je spušten do Bejtul Maktisa, a s njime su spušteni vjerovesnici salavatullahi alaihi ejma'in, sa kojima je zajedno klanjao namaz kada je nastupio njegovo vrijeme. U sahih predajama se navodi da je poslanik alaihi salatu vasala na prvom nebu vidio Adem alaihi salama, oca ljudskog roda, na drugom Jahja i Isa alaihi salama. Na trećem nebu je vidio Jusuf alaihi salama, na četvrtom nebu je vidio Idriza alaihi salama. Na petom nebu je vidio Harun alaihi salama, a na šestom nebu je vidio Musa alaihi salama. Na sedmom nebu je vidio Halilullaha Ibrahim alaihi salama. Svaki od poslanika alaihi salam je priznao Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, izrazio mu dobrodošlicu i priznao i prihvatio njegovo poslanstvo. Allah, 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 ti si ruža
duša dženecka najlepšega mirisa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsa. Ti si čežnja mu'minska, uzdahaška iz prsa. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Ti si milost nam i dar, žarko sunce Islama. Da sam Bog dobio bar, prah po tvojim nogama. Da sam Bog dobio bar, prah po tvojim nogama. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Ah, što nisam lahor blag, nad Medinom razdragan, da milujem revde prag, dok ne klonem uplakan. Da milujem revde prag, dok ne klonem uplakan. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Zbog tebe, Ahmede, Muhammede, moja duša tuguje, da te grli sanuje. Allah, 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 Allah. Jud bi lutfik ya ilahi man lahu zadun qalil مفلس بالصدق يأتي عند بابك يا جليل حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله ذنبه ذنب عظيم فاغفري ذنب العظيم إنه شخص غريب مذنب عبد ذليل حسبي ربي جل الله
من في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله من في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله منه عصيان ونسيان وسهو بعد سهو منك إحسان وفضل بعد إعطاء الجزيل حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Poštovani muftija Dudiću, uvažena ulemo, braćo i sestre, assalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuhu. Kao domaćin i predvodnik ovog džemata Kuru Češme, želim da se zahvalim Mešihatu Islamske zajednice u Srbiji i Međlisu u Novom Pazaru, što su odabrali baš da ovdje organizuju ovaj prelijepi skup. Kao što znate, mi smo pručili hatmu prije akşam namaza, iako Bog da, inšala, ćemo zaklopiti tu hatmu, a prije nego što zaklopimo hatmu i učinimo dovu, zamolit ću uvaženog predsjednika Mešihata, muftiju doktora Mevluda Efendiju Dudića da nam se obrati. Muftija Bujrum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin was salatu was salamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Poštovana braćo, cijenjene džematlije, majke i sestre, uvažena omladino, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Moram priznati da sam malo zatečen jer sam baš se onako uživio slušajući učenje Kur'ana i Ilahija i spjevo pejgamberu alejhi salatu ve selam. Mislio sam da je tek ovo polovina kad oni najavljuju da polako privodimo kraju. Mislim da se slažete da ste uživali ove prelijepe glasove. Nisam ni znao bogatstvo koje imamo, sa kojim raspolažemo, slušajući ove prelijepe slavuje, da zaista kažeš Elhamdulillahi Rabbil Alemin, gospodaru naš, tebe ti hvala na svemu, kad i mi večeras u ovoj mubareć noći pridružujemo se muslimanima čitavog svijeta koji na određene načine obilježavaju ovu veličanstvenu noć. Evo i mi ovdje skromnim programom odlučili smo se ovdje u ovoj mahalskoj džamiji, u ovom džematu, džematu Kuri Češme, da večeras ovdje baš proučimo zajedno dovu i da večeras ovdje u ovoj džamiji prisjetimo se vakifa iz 16. vijeka, Turaka koji su nam ostavili, donijeli islam, ostavili mnoga vakufska dobra i svih naših vakifa do današnjih dana, te mi ubiramo plodove tih Božjih nimeta.
Odlučili smo se ovde baš to da bude, jer su iz Međlisa smatrali i vaš efendija da bi dobro bilo da to ne bude svake godine na Paričku džamiju, Altun Alem džamiju, Arab džamiju ili neku drugu od ovi malo bliže dole čašije, već da svake godine prigodnim programima obiđemo sve naše vakufska dobra, vakufske kuće, sve džamije, Allahove kuće i na taj način se prisjetimo naših velikana, a usto još u znak zahvalnosti proučimo zajedničku dovu uz zaklopljen Kur'an za duše svih naših vakifa i prije nas i ovih koji su danas među živima. Svako onaj koji je jedan fenik na Božijem putu dao, on je vakif. I svi oni koji su na bilo koji način pomagali, pomažu vakufska dobra, zapamtite, braćo i sestre, oni su vakifi i oni će večeras, ako Bog da, ako su promijenili način života, ako više nisu među živima, oni će biti obradovani. Čvrsto u to vjerujem i nemam nikakve dileme. Pošto je ovo dan sjećanja na vakife, a ujedno i miračska noć o kojoj čusmo kroz Kur'an i kroz hadise poslanika alejhi salatu vesselam, neminovno je da svako od nas uzme pouku iz ove veličanstvene noći. Nema nikakve dileme niti razilaženja među ulemom kada je u pitanju miračska noć. Dobro je da smo tu svi složni i da se ne razilazi ulema, jer se nažalost po mnogim stvarima, ne samo oko fikskih mesela i akajskih pitanja, već muslimani danas i po mnogim drugim stvarima, nažalost, razilaze. Na nama je da činimo dovu da Allah Dželšanu podari jedinstvo među muslimanima. Braćo i sestre, nikad se ne zna kad će i čija će dova biti primljena. Ova noć je spomenuta u Kur'anu, čak i jedna sura nosi naslov ove noći, sura El Isra, dakle noćno putovanje. I vi ste ovoj noći mnogo slušali i smatram da nemate nikakve dileme i ne treba posebno nešto govoriti, ali nekoliko stvari bih htio sebi svakako i vama da sebe podsjetim i vas da podsjetim kako bi ovu noć proveli u određenom razmišljanju, kako bi hal svakog pojedinca od nas u narednom periodu bio bolji nego li u prethodnom periodu. Zapravo i jedna od ova poslanika, alejhi salatu vesselam, jeste: Bože, neka mi današnji dan bude bolji od jučerašnjeg, a sutrašnji bolji od današnjeg. Neka mi budućnost bude bolja od prošlosti. U tom smislu, kao što i čusmo kroz kuranski ajet sure El Isra, noćno putovanje, neka je slavljen onaj koji je u jednoj noći prevezao poslanika alejhi salatu vesselam iz Mesdžidul Aksa, Mesdžidul Harama u Mesdžidul Aksa. Vrlo interesantno, ali Allah dželešanuhu izražava divljenje sa riječima subhanellezi, neka je slavljen onaj. I mi večeras ovdje isto onako kroz šta je prolazio poslanik alejhi salatu vesselam, kroz oni sedam nebesa, smo u prilici da svakodnevno najmanje dva puta na svakom rekatu po jednom prošetamo kroz nebesa. Čusmo da je poslanik alejhi salatu vesselam rekao: es salatu mirađul mu'min, da je namaz mirađ vjernika. Braćo i sestre, kada god kažeš elhamdulillahi rabbil alemin, hvala Allahu gospodaru svjetova, zapamti da ti se, da nam se otvara prvo nebo i tamo smo kod Adema alejhi salatu vesselam.
i zapamti dobro kako i na koji način, da li samo formalno izgovaraš Elhamdulillahi Rabbil Alemin ili si svjestan da ti se otvaraju prva nebesa. Elhamdulillahi Rabbil Alemin. I tako redom sve do Musa, do Ibrahima alejhi salatu wasalama. Vidite, draga moja braćo i cijenjene sestre, u drugim religijama ljudi se na različite načine obraćaju Bogu. U islamu se ne možete direktno obratiti dok ne ispunite određene uvjete ili šarte. Prvo, insan mora da stane, da donese iftitah i tekbir, a onda i to u stojećem položaju, kijam, a onda kiraet, učenje Kur'ana, a onda ruku, a onda sudžud i kada i ehire. A prije toga imamo još 6 farzova koji se moraju ispuniti da bismo mogli da stanemo pred Allaha Đelešanuhu. Neki se stojeći samo mole Bogu u drugim tradicijama, neki klečeći, neki malo pognutom položaju, a mi muslimani moramo padnuti na seđdu. E zato je Allah, dragi, na najodabranijem mjestu propisao pejgamberu alejhi salatu vesselam klanjanje namaza. E zato smo mi ponosni i Allahu Dželešanuhu zahvalni. Zato se mi u ovoj noći prisjećamo ovih pejgambera sa kojima je razgovarao Muhammed alejhi salatu vesselam, kome je u toj noći i objavljena su 2 posljednja ajeta sure El Bekare. Amene Resulu bima unzile ilaihi min rabbihi val mu'minun. U ovoj suri, u ova 2 ajeta, Allah nam šalje jako bitne poruke. Šalje nam poruke u koje mi uopće ne sumnjamo. Nema razlike među pejgamberima. Mi vjerujemo u sve poslanike od Adema alejhi salatu vesselama do Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Mi to i potvrđujemo kroz amen tu billa. Nema velike filozofije i velikog znanja. Sav se iman sastoji u imanskim šartima. I u mektebu prvo što učimo jeste amen tu billahi ve melaiketihi ve kutubihi ve rusulihi. I sva filozofija vjere se sastoji u ovim imanskim šartima. I Allah nam poručuje u ovom ajetu da nema razlike među pejgamberima. A u drugom, odnosno posljednjem ajetu sure El Bekare, Allah nam nekoliko stvari poručuje. Allah vas ne opterećuje preko vaših mogućnosti. Braćo i sestre, dajte što je do vas. I onda se oslonite na Allaha Đelešanuhu. Neće nas Allah pitati, nećemo biti odgovorni za ono što nismo kadri da ponesemo. La yukellifullahu nefsen illa usaha. Allah vas ne opterećuje iznad vaših mogućnosti. Wa idha azamte fetevekkel ala Allah. Wa men yetevekkel ala Allah fehuve hasbu. Kaže Allah u Kur'anu. A kada se odlučite na nešto, čvrsto se oslonite na Allaha Đelešanuhu. Ako se na Allaha osloni, Allah mu je dovoljen kao pomagač. I vjerujte, braćo, inna Allahe la yukhliful mi'ad. Allah nikada nikoga nije, nikada nije iznevjerio dato obećanje. To nam Allah garantuje u Kur'anu. I onda nas dole podsjeća da činimo dovu, da Allaha molimo da nas ne optereti više nego što možemo ponijeti. Da nas Allah pomogne, sačuva i tako redom. Dakle, to je nimet koji peškeš, koji nam Allah Dželešanuhu daje u ovoj miračskoj noći. I isto kako je razgovarao sa Musaom alejhi salatu vesselam,
A Musa alejhi salatu vesselam, kako kaže Allah u Kur'anu, wa kellem Allahu Musa teklima. I Musa je, Allah je razgovarao sa Musaom pejgamberom alejhi salatu vesselam. Izravno je na Turi Sina razgovarao. A čusmo na sedmom je nebu Ibrahim alejhi salatu vesselam, prozvan kao Allahov prijatelj, Halilur Rahman, Halilullah. Nama je poznato iz istorije Islama i njegov sin Ismail i njegova uloga u podizanju Kjabe, u gradnji Kjabe, podizanje velikog vakufa. Nama je poznata i lomača koja mu je bila priređena. Vidite, braćo moja draga, mi kroz tekbir na početku, kao naša himna, uvijek musliman zna da ima svoju himnu. I on uvijek veliča Allaha. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allahu, Allahu akbar, Allahu akbar, velillahi ilhamd. Nema ljepše himne od ove himne. E mi smo kroz nju večeras prisjetili se veličine Allaha dželešanuhu, tevhida, jednoće u Allaha dželešanuhu. Potvrdili učeći ovu himnu da čvrsto u svojim grudima nosimo ličnu kartu koja se zove La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Da, braćo, i spjev o mirađu. Nekad se neko naježi, posebno u posljednje vrijeme, pa pokušavaju nametnuti kako to nije bilo u vrijeme pejgambera alejhi salatu vesselam. Vidite, braćo, samo dio mirađa, sve prepisano iz hadisa pejgambera alejhi salatu vesselama. Sve ono što je prošao pejgamber na mirađu ispjevano je kroz mevlutski spjev. Došao je jedne prilike jedan ashab pejgamberu alejhi salatu vesselam i pita ga: Boži poslaniče, kad će sudnji dan? A pejgamber ga pita: šta si to pripremio, što ti se toliko žuri? Parafraziram. Kaže: ne nešto posebno mnogo, ali volim Allaha i njegova pejgambera. Znate šta mu kaže pejgamber alejhi salatu vesselam? Bićeš sa onim koga voliš. Draga moje braćo i sestre, zašto se na ovaj način obilježava kroz ovaj miks i malo mevluda i ilahija i svega ostaloga? Pitajte naše muslimane zašto to čine. Svi će vam reći: zato što volim Allaha dželešanuhu i Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Onaj ko to čini iz nekog drugog razloga, pobrkao je nijet svoj. Hasan ibn Sabit je poznati pisar u vrijeme pejgambera alejhi salatu ve selam. Ja često puta i studentima i džematlijama kažem, i Hasan ibn Sabit je imao posebnu stolicu u džamiji za vrijeme pejgambera alejhi salatu ve selam, i on je iznosio stihove i veličao pejgambera u smislu iskazivao poštovanje prema pejgamberu alejhi salatu ve selam. Znate, Hazreti Omer poslije smrti pejgambera, kad je to čuo da Hasan ibn Sabit čini, htio ga je ukorit, odnosno zabranit mu to da čini. A on mu kaže: činio sam ovo u prisustvo onoga koje je bolji i od mene i od tebe. U vrijeme pejgambera alejhi salatu ve selam. Hazreti Omer, kako bi drugačije postupio, osim u redu je produžio svojim putem. Zato, moje draga braćo i poštovane sestre, ono prvo nuđenje, on iz onih posuda mlijeko i vino, koje melek Džebrail ponudi pejgamberu, a on odabra mlijeko, čisto. A on mu reče: izabrao si fitru. Svakako da pejgamber alejhi salatu vesselam nije mogao drugo izabrati osim mlijeko, osim čisto. Znama velika poruka i pouka
da se svakodnevno nama nude dvije varijante, jedna čista i jedna prljava. Gospodaru naš, evo ovdje u ovoj veličanstvenoj noći, u ovoj tvojoj kući, ovdje u ovom džematu, mi svjedočimo da smo prihvatili mlijeko, jako Bog da pravi put, a ne krivi put. Gospodaru naš, mi smo se ovdje okupili iz ljubavi prema tebi. Svjedočimo da si ti naš gospodar, a da pripadamo ummetu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Gospodaru naš, mi smo se ovdje okupili da se sjetimo svih naših šehida i vakifa, svih naših dobrotvora u Sandžaku i čitavom svijetu, da proučimo dovu za njihove duše. Tebe te molimo, grijehe im magfiret učini, sačuvaj ih kaburskih azaba i podari im najljepše mjesto u džennetu. Gospodaru naš, mi te ovdje u ovoj veličanstvenoj noći molimo da na istinski način razumijevamo Isra i Mirač i obavljamo namaz onako kako ćeš ti biti zadovoljan. Gospodaru naš, prospi svoj rahmet i svoju milost nad muslimanima Sandžaka, muslimanima Balkana, Europe i čitavog svijeta. Gospodaru naš, mi te molimo, ti nas oprosti, podari nam da budemo jedinstveniji, sačuvaj nas i podari da dok je svijeta i vijeka ovdje na ovim prostorima bude muslimana. Draga braćo i poštovane sestre, čvrsto vjerujte da nas je Allah sačuvao na ovim prostorima zbog šehida i vakufskih dobara koja su od 15. vijeka ovdje na ovim prostorima, dakle, su postojali. Na nama, na našoj generaciji, nekako su nam Isa Beg, Sinan Beg, Husrev Beg, Ferhad Beg i mnogi drugi velikani iz turskog perioda sami podizali vakufe. Mi nismo u mogućnosti sami to da učinimo, ali zajedno, udruženi, jesmo u mogućnosti, jer smo vjerovatno slabijeg stanja nego li oni, ali jesmo u mogućnosti da zajedno udruženi podižemo i održavamo vakufe na ovim prostorima koji će produžiti vijek našim potomcima za narednih stotina godina. Molim Allaha Dželešanuhu da nagradi džematlije ovog džemata koji su u ovoj prelijepoj džamiji, lepotici Novopazarskoj, ovoj predivnoj omladini, omogućili nam da večeras uživamo ovdje, da ih Allah Dželešanu nagradi, da se ako Bog da u zdravlju, veselju, bereketu i Božem blagoslovu viđamo. Da vas Allah nagradi i na kraju proučit ćemo svi jednu zajedničku dovu, sve naše šehide, sve naše vakife, sve naše najmilije koji nisu više među nama, sa čvrstom vjerom da će ih Allah Dželešanu nagraditi, ukabulit i upisat u dobra djela. Esselamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم
قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله هو الله أكبر الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة معراج المؤمن الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل عليه في الآخرين وصل عليه في الملأ الأعلى إلى يوم الدين يا رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار والبصائر ودوائها يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها وأنت مولاها وأنت على كل شيء قدير اللهم ارحمنا فإنك بنا رحيم ولا تعذبنا فإنك علينا قدير اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ونسألك التوفيق والإخلاص ودوام النعم وحسن الختام اللهم عرفنا على نعمك بدوامها ولا تعرفنا عليها بزوالها يا رب العالمين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما ومن بعد تفرقه تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما يا رب العالمين اللهم اهد ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم
وإلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين والصادقين والشهداء والصالحين يا رب العالمين، وإلى أرواح الواقفين الذين عمروا هذه البلاد يا رب العالمين وتركوا التراث والآثار التي تذكرنا بهم يا أكرم الأكرمين وارحم الراحمين، وعلى كل رجال الدين الذين قضوا نحبهم في سبيل نصرة دينك وشريعتك ورفع رايات سنة نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ألحقنا بهم على الحوض واسقنا من يده الشريفة لا نظمأ بعدها أبدا يا رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين آمين آمين. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.